والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Noćas u ime Allaha gospodara svjetova nastavljamo sa sličnom temom kao što je bila prošle nedelje. Ako se sjećate, prošle nedelje je bilo razmišljanje o Allahovoj subhanahu wa ta'ala knjizi. Noćas nije razmišljanje o Allahovoj subhanahu wa ta'ala knjizi, ali je razmišljanje o Allahovom poslaniku Muhammedu sallallahu alaihi wa sallam. Razmišljanje o njegovom sunnetu, razmišljanje o njegovom životu. Vjerujte, teško je obuhvatiti ovu temu o Allahovom poslaniku Muhammedu sallallahu alaihi wa sallam. Teško je uspjeti opisati Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Posebno teško kad čovjek ima samo jedan ders, kao što ću mi noćas i proba da to sažemo sve u jednom predavanju. Mnogo ovih stvari, kad bi uzeli temu po temu da razrađujemo, imali bi mnogo tema, mnogo bi više hadisa ili primjera iz života Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wasallam spomenuli. Međutim, kao što rekao, imamo samo jedan ders, jer ovo je jedan podnaslov u onoj našoj knjizi. Da bi čovjek učvrstio svoj iman, da bi čovjek osjetio ljepotu islama, osjetio snagu svog imana, mora da upozna Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wasallam. Pa i naš naslov teme noćas je upoznaj Muhammeda sallallahu alaihi wasallam. Pazite, jedna rečenica koja bi bila dovoljna kad bi čovjek htio da opiše Allahovog poslanika najbolje što može da ga opiše. U pitanje jedan od šejhova, negdje stoji da je bio jedan od književnika arapski, pa mu bi rečeno: opiši nam ljepote dženecke. Pazite, to je slična tema. Opiši Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem sa svim onim što je Allahov poslanik posjedovao. I opiši džennet. Pazite, kad bi čovjek htio da opisuje džennet, nemoguće je džennet opisati tako lahko odjednom. Morao bi da spominje i da spominje stvari. Međutim, izabrao je jednu rečenicu sa kojom je opisao džennet dovoljno. On reče: u njemu je Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Znači, ništa mi drugo ne treba. Sve druge blagodati, tu je to, sve ima, alhamdulillah, posebna blagodati gledanja Allaha subhanahu wa ta'ala. Ali on iz ljubavi prema Allahovom poslaniku kaže: u njemu je Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, ne mogu ništa da opisujem, dovoljno sam ti kazao. Dovoljno sam ti opisao džennet koga je Allah subhanahu wa ta'ala pripremio vjernicima. Vi znate da je Muhammed sin Abdullahov, unuk Abdul Muttalibov. To je ta najkraća veza koju čovjek treba da zna. Da je sin Abdullahov, unuk Abdul Muttalibov. To bi čovjek trebao da zna, što kaže, isto kao što zna i svog oca i svog deda. Da zna u najmanju ruku to najkraće porijeklo Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wasallam. Rođen je u Mekki. Razilaze se islamski učenjaci tačno kad je Allahov poslanik rođen. Razilaze se islamski učenjaci kad je tačno Allahov poslanik rođen. Da li je 12. Rebiul Evvela, da li je 14. Da li je, znači, koji je tačan datum, ne zna se rođenje tačno Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wasallam. Koje godine, negdje stoji 571. negdje stoji 570. godine. To je, znači, približno kad je Allahov poslanik, ili u tom periodu, to je te godine rođen je Allahov poslanik Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Pazite, posebna milost, meni je mnogo teško da govorim o Allahovom poslaniku, jer, kao što rekao, nemamo dovoljno riječi, nemamo dovoljno opisa kojim bi mogli da opišemo i da govorimo tako lahko ili sa lakoćom o Allahovom poslaniku Muhammedu sallallahu alaihi wasallam. Rođen je kao jetim. Ponovo teška ili tužna stvar kroz život Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Posebno je Allah subhanahu wa ta'ala htio da ga učini jetimom, da bi ga on subhanahu wa ta'ala odgajao.
da neko ne kaže odgojili ga roditelje, nije imao roditelje. Jeste mu bilo lijepo kod deda, međutim opet to je drugačije kad nemaš direktan nadzor svojih roditelja. Pa mu je i ded kratko živeo pa ga je uzeo Amidža. Jesmo bilo lijepo kod Amidže, međutim posebno je to kad Amidža ima još 10-11 sinova pored njega i treba da brine o svim njima i tako dalje, siromaštvo i teške situacije, ne pada mu na pamet plaho da se posveti Muhammedu sallallahu alaihi wasallam, bratskom sinu. Allah subhanahu wa ta'ala daje iskušenje, živi kao jetim bez oca. 6 godina, u 6. godini preselila mu je i majka. Pazite poseban detalj. Mi danas kad gledamo slike ili gledamo klipove preko televizije ili interneta, nije bitno, pa kad vidimo da ona dječica plaču pored svojih majki koje su poginule, šehidile, preselile, pored svojih roditelja, svakom se srce cijepa. E zamislite Muhammeda sallallahu alaihi wasallam. Majka mu je preselila, pokazala mu je mezar njegovog baba, oca, gdje mu je bio mezar, nije puno prošlo. Samo Muhammed i jedna robinja koja je bila uz njih, pratila i majka Muhammed i ta robinja. I majka mu je u putu preselila. Dok se Allahov poslanik okrenuo negdje stoji da ga je pozvala da ga zagrli, posljednji zagrljaj, i nije stigao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem da dođe do nje da ga zagrli, ona je preselila. Kada je već stigao do nje, ona je bila već na onome svijetu, odnosno njena duša je napustila tijelo. Kažu islamski učenjaci, kopali su mezar 5 dana, on i ta robinja. Mezar, dijete od 6 godina, bilo je prisutno i kopalo je zajedno sa tom robinjom da bi zakopali ili da bi sahranili ili da bi u mezar spustili njegovu majku. Pazite kakvi su to detalji. Hoće Allah subhanahu wa ta'ala posebno da ga izgradi, posebno da ga uzdigne. I onaj koji je jetim, nemoj da se osjeća ugroženim. Ali treba da se osloni na Allaha subhanahu wa ta'ala i da bude iskreni rob Allahov subhanahu wa ta'ala i da zna da ga Allah neće ostaviti. I da zna da ga Allah subhanahu wa ta'ala neće ostaviti. Nakon toga, kao što rekao, živeo je kod svog deda, živeo je kod svog kamidže, Allah subhanahu wa ta'ala posebno ga je odgajao. Koju god osobinu da spomenemo Allahovom poslaniku Muhammedu sallallahu alaihi wasallam, mi ne možemo je u potpunosti opisati onakva kakva je bila, onako kako je to Allahov poslanik prikazao svijetu. Uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala s jednom rečenicom kaže: "Wa innaka la'ala khuluqin 'azim." O Muhammede, doista si ti na najvećem stupnju ahlak i ponašanja. Probajte, mi danas gledamo, ima dobar čovjek, sve to lijepo, međutim uporedi sa Muhammedom nije ni prič ni doći. Ne može da se uporedi, jer uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala kaže ti si na najvisočijem stupnju ahlaka. Svi su vi dole ispod, daleko, daleko. Opisujući Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem sebe, odnosno opisujući učenog i neukog, kaže Allahov poslanik: "Fadlul alimi alal abidi." Pazite, halalite, učenog i pobožnog. Kaže Allahov poslanik: "Prednost učenog nad pobožnim je kao prednost moja nad nekim od vas." Znači, nemojte ni pokušavati, niti može da se stigne. Allahov poslanik kaže: "Imam sad osobine Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, ja sam dostigao." To je nemoguće, ali čovjek treba da se trudi normalno da se približi Allahovom poslaniku Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem. Uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala, znači u ovom kuranskom ajetu u jednoj rečenici opisao ga je cjelokupnog. Ima posebni kuranski ajet gdje Allah subhanahu wa ta'ala hvali njegovo srce kako je prihvatilo sve ono što mu je Allah subhanahu wa ta'ala naredio. Hvali njegov vid koji ni jednog trenutka nije porekao ono što je vidio. Hvali ga Allahov uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala, posebno sura Nejm opisuje ga i kaže: "O ma yantiqu anil hawa." Nije nikad progovorio po svome hiru, po svome nahođenju. Samo govori ono što je od Allaha subhanahu wa ta'ala i ono što je uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala naredio da se progovori ili da učini onako kako mu je uzvišnji Allah subhanahu wa ta'ala naredio. Što se tiče njegove skromnosti, krenut ćemo malo samo da spomenem po neku osobinu, jer sam rekao nemoguće da obuhvatimo za jedan der sve te osobine ili cjelokupno ponašanje Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Što se tiče
njegove skromnosti. Spominju skromnost prilikom jela, skromnost prilikom oblačenja, skromnost prilikom stanovanja ili kuću gdje je stanovao. Subhanallah, mogao je da ima sve što hoće. Mogao je da ima sve što hoće. Sami početak objave, još u Mekki dok je bio Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, kad nije imao mnogo prijatelja, nego kad je imao mnogo neprijatelja, koji su mu prijetili da ga ubiju, da ga proteraju, da na razne muke bacali njegove drugove ashabe, oni su mu ponudili: o Muhammede, izaberi šta hoćeš. Izaberi ako hoćeš da budeš kralj, da ćemo ti da nam budeš kralj, vođa. Izaberi hanume koje hoćeš, najljepše, da ćemo ti naše čerke, najljepše uzmi. Izaberi, o Muhammede, da budeš najbogatiji među nama, evo ti budi najbogatiji, sve ćemo ti dati što imamo. Samo ostavi tu tvoju vjeru, nemoj pozivati u tu vjeru. Pazite jedan detalj, Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, poredite samo primjer njega i vizantijskog kralja. Vizantijski kralj primio je islam. Stiglo mu je pismo, donio ga je Dihja el-Kelbi. Pismo izaslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem donosi pismo vizantijskom kralju. I ovaj uzima i čita pismo i shvati da je islam istina. Vidi da je to vrijeme kad treba da se pojavi Allahov poslanik. Poziva njegovog najučenijeg čovjeka po pitanju kršćanstva na dvoru koji je bio. Pa mu predstavlja ono pismo i kaže: vidiš li ovo pismo stiglo od Muhammeda, šta da radimo? Kaže ovaj najučeni čovjek: ešhedu en la ilaha illallah, ja prihvatam islam. Pa su ga ubili kršćani. Ubili su ga, znači oni koji su bili oko dvora ili drugi na dvoru, nisu dali da se mijenja vjera ni slučajno. Iako ti prihvataš najučeni islam, mi te ne prihvatamo, ubijamo te. Pa je, kaže, kralj uzeo, zatvorio vrata da ne mogu da dođu pristalice do njega. Da ne mogu da dođu, da ne može da dođe obični svijet da ga ubije. Zatvorio im je vrata, pa se popeo na jedan balkon i rekao: ešhedu en la ilaha illallah, ja primam islam. Ja sam sljedbenik Muhammedov. Pa su ljudi krenuli da upadnu u dvor da ga ubiju, pa nisu mogli da uđu. Pa kad je vidio da neće uspjeti da se spasi od njih, kaže: samo sam htio da vas proverim. Jeste li čvrsti u vašoj vjeri ili niste? Pa je rekao i zaslaniku Muhammedovom sallallahu alejhi ve sellem: vrati se Muhammedu i reci mu da sam ja primio islam, ali ne smijem od mog naroda, propašće mi moja vlast koju imam, izgubit ću vlast i ovo sve što imam, ne smijem da ga slijedim. Pazite, on nije smio da izgubi dunjalu. Bilo mu je žao, dunjalu da izgubi. Pa je rekao: poruči Muhammedu da sam kod njega ljubio bi mu stopala, prao bi mu noge. Da sam kod njega tamo da mogu da se obretnem, ja bi bio njegov sluga. Šta kaže Allahov poslanik kada je čuo cjelokupnu priču? Kaže: kedzebe aduullah, slagao je Allahov neprijatelj, galebehu dunja, dunjalu ga je nadvladao. Dunjalu ga je prevario, ostao je da slijedi dunjaluk, nije ostao da slijedi istinu koja je stigla od Allaha subhanahu wa ta'ala. Hoću da vam kažem, pazite, uporedite Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, sve su mu dali, sve je ostavio. Čak je rekao: da mi date sunce u jednu ruku, mjesec u drugu ruku, ne prihvatam to što mi dajete i ne ostavljam Allahovu subhanahu wa ta'ala vjeru. Siromah, živeo je, izabrao je da živi životom siromaha. Bilo mu je ponuđeno: Allah poslaniče, hoćeš li da živiš kao kraljevi? Čuli ste da je bilo Allahovih poslanika koji su bili vladari, kraljevi. Šta je sve imao Sulejman? Kakva je vlast imao Sulejman? Kad govorimo o Sulejmanu, možemo samo da kažemo: to je fantazija koju čovjek ili mozak našto ne može da prihvati. Šta je Allah smantara dao sve Sulejmanu? Dao mu, počinio mu je džine da rade za njega. Dao mu je da ga vetar nosi i ujutru koliko mjesec dana čovjek može da pešači konjom svojim. Znači to je otprilike po 1000 km, ujutru 1000 km, uveče. Sulejman je mogao da se obretne za tren oka tamo vam. Imao je ogromnu vlast Sulejman. Znači nije bilo poslanika da su svi bili siromasi, da kaže svi su poslanici bili siromasi, svi su živeli tim siromašnim životom. Nije bio to sunnet, nije bio to zakon. Allah im je nudio: odaberi kako ćeš da živiš. Pa Allah poslanik odabrao da živi sa siromasima. Allah poslanik je odabrao da ne jede po nekoliko dana. Pa bi dolazili ashabi, drugovi Allah poslanika, pa bi pokazivali: Allah poslaniče, gladni smo, sve zali smo kamen da nam stegne želudac. Kažu: kad stegne želudac ili kad stegne stomak, manje čovjek osjeća glad. Pa bi Allah poslanik podigao svoju majicu, svoj grtač, pa bi vidjeli po dva kamena Allah poslanik stegao, po dva kamena pojačao, više gladuje nego što oni gladuju.
po 40 dana se ne bi ništa spremilo u kući Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wasallam. Većina njegove hrane bilo je sirće i hljeb. Sirće obično znači koje bi se jelo, umakali bi u sirći, to kad ima sirćeta, alhamdulillah, posebna hrana, pa bi zahvalili Allahu subhanahu wa ta'ala na toj hrani koju im je dao. E šta mislite kako bi mi trebali Allahu da zahvaljujemo na raznovrsnim hranama i te raznovrsne hrane nas ubijaju. Zapamtite, nas ubija to što mi prinesemo po 10 vrsta hrane za, na jedan sto ili jedan obrok. Pa uzmi ovo, uzmi ovo, uzmi samo po jednu hranu i jedi. Jedan obrok, jedna hrana, ne treba ti ni ovo, ni salate, ni ovo, da na meso, pa da na salate, pa da kajmak, pa da je ovo, pa da je ono, i onda ti takneš ovo, ovo i nemaš granice. Sirće i hljeb, kore hljeba koje su bile šta tvrde kao kamen, pa bi ih umakali da se malo popustio na kora hljeba, pa se najedi, onda kaže alhamdulillah, dao nam Allah nafaku. Kad bi nekom od nas Allah sad dao nafaku sirći hljeb, mi bi rekli, a što nas Allah kažnjava. Allah uposlije kaže alhamdulillah, kakva nafaka od Allaha subhanahu wa ta'ala, kakav beričet nam daje Allah. Nismo gladni. Pa odeće Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Imao je, kaže, ogrtač koji je bio grub, tvrd. Odijelo ili ogrtač koji kad bi nosio stajale bi linije po njegovom tijelu koliko je bio krut taj ogrtač. Nije imao posebne, niti je uzimao posebno, niti je prihvatao da mu neko da one nežne ogrtače. Nije ih koristio Allahov poslanik Muhammed s.a.v. Kuća njegova, kažu, bila je dva sa dva ovrh glave. Kad bi ustao, udarao bi gore glavom. Hasan el Basri porastao je malo više nego što je bilo uobičajeno. Pa je odrastao u kući Allahovog poslanika Hasan el Basri. Pa kaže, kad bi se ispravio kao mladić, udarao bi namerno gore u krov glavom u kući, kaže, kuća Allahovog poslanika, pa bi on namerno glavom da vidi kakva je bila to kuća Allahovog poslanika Muhammeda s.a.v. pa bi opisivao kako je to bilo nisko, on viši porastao nego što je bio, nego što je bila ta skupina ili granitura ljudi koja je tad tu živjela. Nije to smetalo Allahovom poslaniku Muhammedu sallallahu alaihi wasallam. Njegova poniznost prema Allahovim robovima, njegova poniznost prema muslimanima. Šta mislite kako je mogao Allahov poslanik da se ophodi, da se ponaša prema ljudima? I moraju svi da ga slušaju, da ga stidi, jer je poslanik. Ko neko ukaže ili iskaže neposlušnost, nevjernike, odmah otpada. Morali su ljudi da ga slijede, oni koji su prihvatili šehadet. Pa su samo osjećali od poslanika najbolje što je moglo da bude. Pa se odlaze ljudi, kad ih pitaš koga najviše Allahov poslanik voli, kaže mene. Otkud tebe neće voli? Uvijek kad me sretne, on me sretne nasmijan. Uvijek kad me sretne, sretne me radostan Allahov poslanik. Pa čovjek misli Allahov poslanik, ja ga najviše volim. A to bude daleko od toga. Međutim, Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem iskazivao je prema svakome poniznost, poštovanje, pa čak i prema djeci. Pa čak i prema djeci bi se Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem ponašao kako skrušeno, skromno, blago, ne bi podizao glas čak ni na djecu. Spominju sluge Allahovog poslanika koji su, pazite, bile su sluge, ne sluge, koje je Allahov poslanik uzeo da mu služe, nego su dolazili ljudi dobrovoljno, mladići, da budu uz Allahovog poslanika Muhammeda srsa. Pa bi govorili, nikad nas Allahov poslanik nije ukorio. Nikad Allahov poslanik nije rekao zašto si jednu uradio, što nisi drugačije. Nego ako mu se svidi to što sam uradio, on prihvati, alhamdulillah, dobro. Ako mu se ne svidi, on ga sam uradi drugačije i ne prigovara zbog čega je ovako, zbog čega je ovako. Pazite kakav je to ahlak, kakav je to odgoj. Ko može to? Uzvišen je Allah subhanahu wa ta'ala, samo on da ga odgoji direktno i on da ga nauči kako će da se ponaša. Kažu, udjeljivanje, ništa Allahov poslanik Muhammed s.a.v. iza sebe nije ostavio. Dovoljan je to detalj. Pričali smo puno puta, imao je, negdje stoji 6 zlatnih, odnosno 6 srebrnjaka, mala stvar, pred svoju smrt. Pa je rekao, donesite mi da podijelim ono iza mene, ništa ostati neće. Neću čak ni to da imam da ostane iza mene, ne treba mi ništa, podijelite to narodu. Pa bi Ajša govorila, prošlo bi dan i mi u našoj kući ne bi imali ništa da jedemo. Žena Allahov poslanika, Muhammeda sallallahu alaihi sallam. Koliko je potencirao Allahov poslanik na bratstvo? Mi danas, vjerujte, nismo naučili jedan obični hadis.
voli svome bratu ono što voliš samom sebi, subhanallah. Kad bi samo to sproveli, naše stanje bi se promijenilo. Wallahi, ni taj hadis nismo u stanju da sprovedemo, subhanallah. Taj hadis, odmah što počne čovjek da klanja, što krene čovjek da proučava, prvi hadis koji mu ne iđe, voli svome bratu ono što voliš samom sebi, wallahi, lažemo svi. Nema insana koji to radi. Nema insana koji je to uspio da sprovede u svom životu, subhanallah. Danas kažem, zbog čega? Hoćeš da poniziš čovjeka. Hoćeš da ne razmišljaš svoga brata. Pustiš ga ti, nije to bitno, hoće li se on, kako će se on osjećat. Gdje su prve generacije? Yu'thiruna ala anfusihim, wa law kana bihim khasasa. I oni daju prednost drugima, iako su sami potrebni. Pazite, Allah s.w.t. opisuje. Nisu to oni sami rekli, mi to sami sebe opisujemo tako. Nego ih je Allah tako opisao. Allah poslanik kaže, pravi vjernik je onaj koji šta? Koji voli svome bratu više nego što voli samome sebe. Neće niko od vas istinski vjerovati dok ne bude voleo svome bratu ono što voli sebi ili više nego što voli sebi. Pa ja kažem, daj samo ovaj hadis da sprovedemo. Daj samo ovaj hadis da razmišljamo o našem bratstvu, o našem druženju, o našim skupovima, kako da se ponašamo jedni prema drugima, dovoljno bi nam bilo od Islama to da sprovedemo. Mi ni to ne možemo da sprovedemo. Svako neka se zapiti i neka pogleda sebe, što kažu samoga, neka se sjeti gdje ja dajem prednost drugima na sobom, u čemu ja to dajem, ili samo ja grabim za sebe. Ili samo ja grabim za sebe, a ne pada mi na pamet niko drugi. Kad je u pitanju pravda, pazite, pravednost Allahovog poslanika Muhammeda, sallallahu alejhi ve sellem. Dolazi mu Beduin koji je tek na pomolju da primi islam, hoće da primi islam ili neće da primi islam. Traži da im Muhammed sallallahu alejhi ve sellem daje im ratni plijen, sve im daje, uzmite. Oni mu traže, daj mi 100 kamila, kaže, uzmi 100 kamila, idi. Kaže, da, dade mi, on ne pita ni ko si, ni šta si uze. Drugi, daj mi 1000 ovaca, kaže, uzmi 1000 ovaca, idi. Kaže, ne, meni dade, ništa me ne pita. Daj im. I dolazi čovjek i kaže, i'dil ja Muhammed, budi pravedan o Muhammede. Kaže Allahov poslanik, tada osjeća isto kao da mu je neko zabao nož u leđa. Pazite, pored toga što ima Allahov poslanik, daje, uzmite sve što hoćete, samo nosite, sve što hoćeš uzmi, ne pitaj ni ko je, ništa, samo nosi. I ovaj kaže, i'dil, budi pravedan o Muhammede. A kaže Allahov poslanik Muhammed, sa svem kad je u pitanju pravda, wallahi, da moja čerka Fatima nešto ukrade, ja bi joj odsjekao ruku. Wallahi, da moja čerka Fatima nešto ukrade, ja bi odsjekao ruku. Znači, kad dođe propis da se ruka osjeće zbog lopovluka ili krađe i tako dalje. Pazite što kaže lopovluk, da je moja čerka u pitanju, ja tu ne bi pogledao. Ne bi našao opravdanja ni njoj, a kamoli nekom drugom. Koja je tu pravednost? Koja je tu pravednost? Koja je tu šerijat? Koja je tu vjera od Allaha subhanahu wa ta'ala? Sažaljevanje sa ljudima. Koliko je Allahov poslanik bolovao dok su ljudi bolovali. Koliko je obilazio njegove ashabe, bolesnike, pa čak što ide obilazio i jevreje ili nemuslimane u tim njihovim bolestima. Oprost ili koliko je halalivo ljudima, subhanallah. Kad bi čovjek samo uzeo taj detalj da razmišlja koliko mi to halaljujemo jedan drugome, a koliko je Allahov poslanik dano noćno halalivo onima koji su htjeli da ga ubiju, onima koji su ga protjerali, onima koji su za njega govorili sve najružnije što može da se kaže. Pazite, naš čovjek nešto malo uvrijediti, valla ti neću halal, čekaj na sudnji dan, subhanallah. Allahovom poslaniku u stihovima opevali ga. Da je i lažov, i sihirbaz, i prevarant, i da razdvaja porodice, i da uništava svoj narod, da kida rodbinske veze u stihovima. Kažu, u stihovima je bilo isto kao da si na najveći razglas na svijetu to objavio sve. I dolazi čovjek, kaže Allahov poslanik, halalio sam tidi. A mi danas za neke sitnice, evo Allah ti neću, halal, čekaj sudnji dan. Zašto? Jesi li pogledao veličinu toga grija, šta ti je on to uradio? Kamo sreće da se ne ljutio nešto radi Allaha subhanahu wa ta'ala. Da je on učinio neki grija Allahu subhanahu wa ta'ala, pa da si ti ne ljutio zbog toga da si ono planuo krivo ti za Allahu vjeru što se dešava. Nego za sebi kaže, neću ti halaliti. Pogrešna stvar ili nije dobro, i to je taj naš problem kod našeg odgoja gdje mi promašujemo i nemamo beričeta. Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem zabranio je da se ogovara. Nikad nije ogovorio Allahov poslanik nikoga. Pazite,
Pazite čovjek kako je to mogao, ko to može, ko danas može da nikad nikog ne ogovori. Makar ono potvrdno, da jes, znaš kako, i ogovoriš ga. Nećeš da pričaš o njemu, a da jes, ono, a da pusti ga, nećemo da pričamo o njemu, ogovoriš ga odmah. Čim ono pusti ga vamo ponizno, puno s poniženjem, pusti ga, nećemo da pričamo o njemu, ne zaslužuje on da se priča o njemu, ogovorio si ga gotovo. Znači, nema insana faktički da možemo da ga ponišanimo, ne ogovara. Pa je zabranio Allahov poslanik Muhammed s.a.v. mržnju među muslimanima, pa je zabranio zavis, pa je zabranio da se misli o muslimanima ono što ne treba, loša stvar, loše mišljenje o muslimanima. Pa je zabranio Allahov poslanik Muhammed s.a.v. srdžbu da čovjek posjeduje ko sebe, mora da liječi srdžbu, isto kao što liječi i druge zarazne bolesti svoga tijela. Pa je Allahov poslanik Muhammed s.a.v. postavio kako čovjek da liječi srdžbu. Pa nas je naučio kako da se obhodimo prema komšijama, pa kako da se obhodimo prema starima, pa kako da se... Znači, ovo o sebi morali da pričamo tema po temu, preskačemo puno stvari. Milost Allahov poslanik ili sam milost Allahov poslanika s.a.v. Mnogo ljudi ne zna, čak ne zna i možda i oni koji iščitavaju i koji proučavaju. Kad bi čovjek otvorio sad Buhariju i tamo nađe propisi namaza i otvori i začudi se kako se Allahov poslanik ophodio prema munaficima. Skoro mi priča jedan insan, naš koji klanja, koji podavno se drži islama i tako dalje. Kaže, bio sam kod jednog hođe, zamisli šta mi on sa hudbe ispriči, ja napusti hudbu i pobegu. Kad pazi, pobegao sa hudbe, što? Ne mogu da verujem šta pričaš. Šta je pričao? Kaže, on zamisli, spominje hadise, neke izmišljene, da je Allahov poslanik Muhammed s.a.v. ukopao najvećeg ili vođu munafika u Medini. Pa prošlo određeno vrijeme, dolazi sin njegov i kaže, Allahov poslaniče, daj mi tvoje džube da ga iskopamo, da ga ogrnemo tim džubetom, ne bi li mu se Allah smilovao, pa mu Allahov poslanik daje džube, zamotaj ga u to džube. Pa opet kaže, pa Allahov poslanik prilazi, pa ga gleda pored toga, pa i tako dalje. Kaže, lažni hadis, reko, otvori Buhariju tu i tu stranicu, pogleda lažni ili nije lažni. Kaže, Allahu ekber, nisam nikad ovo čuo, pobegao sam sa hudbe čovjeku zbog toga, a hadisi u Buharinoj zbirci. Pazite koja je to milost Allahovog poslanika Muhammeda s.a.v. Nije mu bio cilj da ljude tera u džehennem. Nije mu bio cilj da govori ljudima, vi ste nevjernici, vi ste otpadnici, vi ste ovakvi, vi ste onakvi. Vuči ljude i spašavaj od vatre. Vuči ljude, spašavaj. Opisuje Allahov poslanik Muhammed s.a.v. najljepši primjer ili slikovit primjer. Allahov poslanik je pokušavao ljudima slikovito da pojasni. Pazite, sjedi Allahov poslanik i ljudi naložili vatru. Ljetnije vrijeme. Vatra se rasplamsala. S jedne strane skaču skakavci, s druge strane muhe, s treće strane prolaze razni insekti i svaki put preko one vatre i vatra im izgori krili i oni padaju u vatru. Kaže Allahov poslanik Muhammed s.a.v. Moj i vaš primjer je kao primjer čovjeka koji je naložio vatru. Pa tera ove insekte od vatre, a oni mu bježe, hoće u vatru. Nema drugi. Koliko god i tjeraš od vatre, oni hoće pravu vatru. Kaže lopsnik, ja vas vučem za vaš rukav ili za rub vaše odjeće, čupajući vas od džehennemske vatre, vi mi se otimate i hoćete pravu džehennemsku vatru. Vi mi se otimate i hoćete pravu džehennemsku vatru. Pa se slikovi primjer lopsnika šta je radio, vuko ljude, čupao ih da ne idu prema džehennemsko vatre. Nije ih gurao, gurni ga ti neko odioš, ajde tu, amen, gurni ga samo neki den iz brda. Pazite kakvi su poremećaji kod određenih skupina ljudi. Allahov poslanik milostiv prema svemu na svijetu što ima. Kažem vam, pojedine teme ili sve ove teme mogli bi da pričamo danima i danima. Pazite, jedno razmišljanje da se vratimo, da razmislimo malo o nekim stvarima. Prva stvar, koliko je Džibril voleo Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, subhanallah. Šejh Mešari Bedr bin Nadir el-Mešari, to nije znači najučač, nego jedan od daija iz Saudijske Arabije, alim, učenjak, poznat. Kaže, nakon Isa alejhi selam, Džibril više nikako nije sišao na zemlju, dok nije došlo vrijeme da donese objavu Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem. Pa svi znamo kad je stigla prva riječ Iqra, učio Muhammede. Kaže Allahov poslanik, prišao mi je Džibril pa me jako stegao. Kaže ovaj šejh, šta mislite zbog čega ga je stegao? Uželeo mu se, vallahi.
Kaže, pa ga je stegao kao dijete, odnosno majka kad stegne svoje dijete. Pa ga je stegao kao majka kad stegne svoje dijete u naruče, pa ga onda pusti. Pa se majka neka stegne kroz dijete, viče, udavi me, pusti me. Ne steže ga majka da ga udavi, nego iz tog saosećanja, iz te milosti koju ima prema djetu. Kaže, vallahi sam se ja više poželio tebi. Džibril kaže, Allahom poslaniku Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem. Ovo spominje šejh Bedr bin Nadir Mešari. Mnogo zanimljivo razmišljanje da čovjek uzme da razmisli svaki detalj ima, samo treba mi da razmišljamo, ali malo razmišljamo o tim stvarima, razmišljamo mnogo o drugim stvarima. Pazite o Medini, gradu Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Kaže, ako hoćeš da shvatiš Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, da osjetiš ljepotu sad nakon odlaska Muhammedovog sallallahu alejhi ve sellem, razmišljaj o Medini i gledaj Medinu kakva je. Pazite, kažu, Medina je jedino mjesto na svijetu gdje ima mjesta koja su džennetska mjesta. Rauda dženneta. Rauda se nalazi u džamiju, unutar džamije ili mesdžida Allahov poslanika, to je posebno mjesto. Kaže Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, ono što je od moje sobe do mog minbera, to je rauda min rijadil dženne. To je perivoj džennetski. Perivoj džennetski, kažu islamski učenjaci, na šta se ovo misli perivoj džennetski? Da li je stvarno to mjesto koje će biti u džennetu 100% isto? Ili se misli na milost koja si lazi tu, na milost koja se spušta na one ljude koji obave namaz u reudi, koji se nalaze u reudi. Kaže isto ovaj šejh Bedr, ušao sam u reudu. Nekad je bilo zabranjeno noću da se ulazi u reudu. Sad je, hvala Allahu, pušteno. Sad 24 sata mešdžid je otvoren. Nekad se mešdžid, na primjer, zatvara uveč u 9 sati, ne otvara se jutro do sabaha, sad su pustili po cijelu noć. Kaže šejh, samo posebno privilegovani ljudi, da je šejhovi, delegacije neke koje dođu sa strane, uveče bi im se otvorilo kad nema gužve, bi tu sjedeli i učili. I kaže, Allah me je počastio, ušao sam jednu noć. U jednom ćošku sjedi, kaže, neki insan koga nisam ni poznavao. Cijelo vrijeme smo mi klanjali, zikr, on je plakao. Pa sam mu prišao i pitao ga, Allah, robe, zbog čega plačeš? Kaže, vallahi, ja imam grijehe, Allah mi ih neće oprostiti. Pazite, imam grijehe, Allah mi neće oprostiti. Kaže ovaj šejh, au, kakva riječ, pazite, čovjek ne smije da to pomisli, da mu Allah neće oprostiti grijehe. Čovjek mora da je ubijeđen da će mu Allah oprostiti grijehe koje god je radio. Čovjek mora da ima lijepo mišljenje o Allahu subhanahu wa ta'ala u svakom trenutku. Da će mu Allah sve oprostiti, da Allah je taj koji mnogo prašta. Voli da prašta. Kad bi ljudi bili kao najpobožniji čovjek koji postoji, Allah bi stvorio druge koji griješe da bi im opraštao. Kaže ovaj šejh, pa sam mu rekao, jesi li čuo nekad za riječi Ibn Džauzija? Imam Ibn Džauzi, poznati alim, koji je rekao, pazite detalj, onaj koji se nađe na dunjalučkom džennetu ili mjesto koje je dunjalučki džennet, spominje se da se to zove džennet, Allahovo pravo je, odnosno njegovo pravo je kod Allaha da mu Allah oprosti grijehe. Ti se nalaziš trenutno u tom Allahovom dunjalučkom džennetu, za koga Allahov poslanik Muhammed sallam kaže da je to dio dženneta. Pa kako tako govoriš da ti Allah neće oprostiti grije? Subhanallah, koja je to privilegija da čovjek ode i da obavi namaz u tom dijelu, da se nađe u tom dijelu za koje kaže imam Džauzi, onaj koji se tu nađe, Allah će mu oprostiti grije, uvešće ga u džennet. Uvešće ga u džennet. Kažu brdo Uhu također. Koje je? Brdo za koje kaže Allah oposlenik, ono nas voli, mi njega volimo i ono će biti brdo u džennetu. Brdo Uhu će biti brdo u džennetu. Pazite, kažu, jedino mjesto na kugli zemaljskoj gdje se pored mezara mnogo hiljade, milioni puta skuplje plaća plac ili kupuje plac nego mimo mezara. Kad bi tebi neko sad rekao, hajde odeš da kupiš plac, međutim tu su sve mezari oko. Šta bi ti rekao? Ma kakvi to, neću da kupim, uopšte ne treba mi to, sve mezari oko moje kuće, deci izađu da se plašu, da ja izlazim tu, da mi se priviđa, beži. A kad bi ti neko rekao koliko bi do para da se nađeš pored mezara Allahovog poslanika Muhammeda, sve tu da kupiš plac. Dao bi sve što imaš. I rekao bi, vodi me pored mezara Allahov poslanika. Vodi me pored Bekije, gdje su ukopani ashabi drugovi Allahov poslanika. Gdje su ukopani alimi ili selefi, te prve generacije. Vodi nas pored Bekije, tu nas pusti, pusti me da živim na tom mezarju. Da živim tu gdje su oni. Ne pozivamo da se veličaju mezari, ali kažem kakav je osjećaj da čovjek to, da čovjek to osjeti, da mu se da to mjesto ili ta privilegija da napravi tu kuću i da uspije da bude u blizini tih ljudi. Razmišljajte o ovim stvarima pa ćete vidjeti
kakva je blagodat ili kakvi su osjećaji onih koji obave hač. Kaže Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, odnosno zamislite, imaju posebno obeleženi stubovi na kojima se naslanjao Allahov poslanik i tu bi sjedio Allahov poslanik. Pa se zna direktno, ovo je stub gdje bi Allahov poslanik boravio dok je bio u itikaf. Ovo je stub gdje bi Allahov poslanik nakon namazu slonio se na taj stub i tu bi sjeo. Ti stubovi ostali na istom mjestu su drugi podignuti. Znači, to su bili drveni stubovi, sad su drugi podignuti, ali to je isto to mjesto. Isto mjesto gdje je Allahov poslanik činio seđdu. Isto mjesto gdje je Allahov poslanik boravio u svom mešdžidu. Isti mimber koji će biti uspostavljen na sudnjem danu. Kaže Allahov poslanik, kad dođu ljudi, kad sve bude završeno, Allah subhanahu wa ta'ala će dati da se moj mimber nađe na tom mjestu, da gledam ljude koji su došli, odnosno koji su moji sljedbenici koji su se priključili i koji su došli na moj haud. Posebno smo trebali o tome da pričamo. Spominju islamski učenjaci, ko je bolji, Allahov poslanik ili meleki? Pazite, Allahov poslanik ili meleki? Kažu, bolji je Allahov poslanik nego melek Džibril. Bolji je Allahov poslanik nego melek Mikail. Bolji je Allahov poslanik nego ostali meleki. Razilaze se da li je bolji Allahov poslanik ili nosači arša. Njih osmorica nose Allahov subhanahu wa ta'ala prije sto. Šejhul Islam ibn Tejmije kaže, nosači arša su bolji od Muhammeda. Sad, samo oni. Allahov poslanik je prevazišao, znači, i meleke. Hajde sad mi kad bi uzeli da opisujemo jednog meleka, šta bi nam trebalo tu sve da opišemo. Sjeo sam noćas da nastavim o kuranskom ajetu gdje uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala ili poziva nas da razmišljamo o Muhammedu, pa sam htio polako da nastavimo dalje priču, međutim bojim se da će se ovo mnogo odužiti, pa ćemo onda probati da sljedeće sedmice, ako Bog da inšala, nastavimo s ovim predavanjem, ako ja budem tu. Čućete ako Bog da, nemojte znači dolaziti dok ne čujete ima li ders ili nema, jer možda ja neću biti tu, a ako nađemo neku zamjenu, neko će drugi znači držati predavanje, pa ćete biti ako Bog da inšala obaviješteni. Molimo Allaha gospodara svjetova da nam da da shvatimo Allahovu vjeru onako kako treba. Molimo ga subhanahu wa ta'ala da nam da da volimo Allahov poslanika onako kako treba. Molimo ga subhanahu wa ta'ala da nam olakša da slijedimo Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam onako kako će uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala biti zadovoljan. Amin, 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 ya rabbel alamin. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.